Kao i pre dve godine, odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove dobilo je organizaciju finalnog turnira za odbojkašice. Na turniru će učestvovati četiri ekipe, a pored domaćina Jedinstva nastupit će Vizura i Crvena zvezda iz Beograda i NIS Spartak iz Subotice. S obzirom da već imaju iskustvo organizacije ovog takmičenja, u Jedinstvu pripreme za finale već u veliko teku ističe za radio televiziju Stara Pazova predsjednik Bogdan Mamuzić. Mi smo, da tako kažem, već dobar deo priprema odradili, ugovorili pre svega, jer sami radovi na pripremi hale za ovaj veliki događaj će početi u četvrtak, tri dana pre početka samih utakmica. Sada smo u procesu izrade svih biltena, karata, plakata, prezentacija sajta i tako dalje. I to bi trebalo da, tako kažem, da do kraja ove nedelje završimo i od četvrtka kreće priprema na dvorane, unošenje ger, flora, reklama i tako dalje, sve ono što je potrebno da se jedan takav događaj organizuje na onom nivou kakav i ovaj grad i ovaj klub, a i Odbojkaški savez zaslužuje. Pored Odbojkaškog saveza Srbije, koji je zvanični organizator finala i Jedinstva, ovog takmičenja u Staroj Pazovi, koje će biti jubilarno 50. ne bi bilo da nema pomoći lokalne samouprave, kaže predsjednik Mamuzić. Lokalna samouprava je upravo taj faktor koji odlučuje da li možemo da se kandidujemo za tehničkog organizatora ili ne možemo. Mi kao Odbojkaški klub Jedinstvo sigurno da ništa ne bi od toga mogli da uradimo. Odbojkaški klub Jedinstvo je zajedno sa opštinom koja je, da tako kažem, inicijalna udarna igla, što bi rekli, ili inicijalna kapisla za sve događaje sportske, pa i ovaj, je dala punu podršku našem klubu i dala nam sve potrebne uslove da bismo tako jedno takmičenje mogli da organizujemo. Odbojkaški savez Srbije je imao dovoljno poverenja u Odbojkaški klub Jedinstvo i opštinu Stara Pazova da će to dobro da uradi i poveri nam je 50. jubilarni, ovaj jubilarni kup koji se evo igra u našem gradu. Predsjednik Jedinstva je optimista kada je u pitanju rezultat njegove ekipe i veruje da Jedinstvo može do finala, a zašto ne i do trofeja. Prvog dana turnira, 20. februara u polufinalu od 17 časova sastaće se Vizura i NIS Spartak, a potom u 20 časova Jedinstvo i Crvena zvezda. Pobednici polufinala u nedelju će igrati finale od 18 časova. Za finalni turnir štampano je 1500 ulaznica koje se mogu kupiti po ceni od 200 dinara i jedna ulaznica će važiti za sve tri utakmice. Kao i pre dve godine, finalni turnir će se igrati u Hali Park.